je Brdugo, 8 km dužine. Vidite koja je nagrada kad čovjek klanja dženazu i prati dženazu. Dakle, ima nekoliko dva brda Uhud se vapanča. E to brdo Uhud voli nas, mi volimo brdo Uhud. Ovo je ovdje 76 dana. Ovdje što je blokovima ograđeno, to se pretpostavlja da je tu mezar Hazreti Hamze. Prije nekih 60-70 godina desila se velika poplava. Ovo su pričali profesori sa Medijskog univerziteta. Poplava se desila i onaj izbacila je neka tijela šehida, krv je tekla. Znači, to je onaj keramet buđer šehida da Allah subhanahu je dao da pravi šehidi, da njima Allah subhanahu ta'ala štiti meso od propadanja. Ovdje je brdo strelaca, rekli smo da su 40 strelaca bili tu. Bitka je bila ovdje, oni su napustili svoje položaje, ali je veli došao iza i to je bio uzrok da muslimani tu bitku izgube, da tako kažem, i 70 šehida da padne.